вирусы, по такой коронавирус, временем все меняют, и тут есть процесс спонтанных и константных мутаций. Большинство мутаций не имеет эффекта на сам вирус. Međutim, što se virus više širi, šanse da nastanu mutacije koje će promijeniti strukturu i ponašanje virusa se povećavaju. Na ovaj način su nastale i nove varijante koronavirusa identifikovane u Velikoj Britaniji, Južnoj Africi i Brazilu. Dostupni podaci pokazuju da prenosivost nekih od ovih varijanti koronavirusa može biti veća od 50% u poređenju s originalnim virusom. Ovo predstavlja problem jer ubrzano širenje virusa dovodi do povećanog broja oboljelih, a samim tim i veće opterećenosti zdravstvenih sistema. Efektnost trenutno dostupnih vakcina na infekcije novih varijanti koronavirusa se još utvrđuju, uz bojaznost da bi pojave dodatnih mutacija mogle promijeniti funkciju virusa i uticati na efikasnost vakcina. Iz tih razloga, pored mjera predostrožnosti, vakcinisanje je jedan od glavnih načina da zaustavimo širenje i stvaranje novih mutacija i varijanti koronavirusa.